Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenje svog Otkupitelja, molimo te da živimo u uzoru Hristovu, te mu se zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi. O Hristu, Gospodinu našemu. Evo na kraju ove svete misle želim vam svima sretan i blagoslovljen Božić. Neka vas prati zaštita malog Isusa. Na izlazu iz crkve imate župni listić i na drugoj strani raspored blagoslovljen. Gospodin s Thank you.